Klinika za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević jedna je od partnerskih institucija Znanstvenog centra izvrsnosti za virusnu imunologiju cjepiva. Temeljna djelatnost odjela za imunološku i molekularnu dijagnostiku je molekularna dijagnostika uzročnika infektivnih bolesti te analiza stanične imunosti bolesnika. Odjel surađuje s referentnim centrom za dijagnostiku i liječenje virusnih hepatitisa te referentnim centrom za dijagnostiku i liječenje zaraze HIV-om Ministarstva zdravlja Republike Hrvatske. Voditeljica odjela je izvanredna profesorica Snježana Žigovec-Lepej. Na odjelu za imunološku i molekularnu dijagnostiku provode se brojne pretrage. Neke od njih su detekcija i kvantifikacija virusnih uzročnika kao što je na primjer HIV, hepatitis A, B, C i E, zatim citomegalovirus, Epstein-Barr virus, potom određivanje rezistencije na antivirusne lijekove, određivanje preosjetljivosti na lijek abakavir, genotipizacija virusa, te brojne druge pretrage. Uz to radimo i protočnu citometriju, to je staničnu imunost zaražene osobe. Pretrage koje ćemo danas odraditi, koje ćemo vam pokazati, su rezistencija na antivirusne lijekove i protočna citometrija, to je podtip protočna citometrija pomoću kuglica, gdje će se određuje detekcija čimbenika značajnih za pojedine virusne bolesti. Antivirusni lijekovi koriste se za liječenje pojedinih virusnih infekcija. Mogu imati različite načine djelovanja. Primjerice, blokirati receptore kako se virusi ne bi mogli vezati i ući u ciljne stanice, interferirati s pojedinim fazama virusnog replikacijskog ciklusa ili potaknuti djelovanje imunosnog sustava kako bi se organizam učinkovitije borio protiv virusne infekcije. Pojedine virusne infekcije, poput infekcije HIV-om, kronične su, te antivirusni lijekovi ne mogu dovesti do izlječenja, ali mogu sniziti količinu aktivnog virusa u organizmu te uvelike umanjiti prisutnost simptoma i mogućnost prijenosa. Dobro, znači sada krećemo u proces izolacije nukleinskih kiselina virusa. To se odvija u ovim udovima. Sam proces traje oko pola sata do 45 minuta, odnosno broju uzoraka. Rezistencija na lijekove može nepovoljno utjecati na ishod liječenja, to jest eradikaciju virusa. Sama rezistencija javlja se kao posljedica nastanka mutacija u genima čiji su produkti ciljne strukture lijekova. Proces određivanja rezistencije virusa započinje odvajanjem seruma ili plazme zaražene osobe te izolacijom virusne nukleinske kiseline. Nakon lize uzoraka, nukleinske kiseline virusa adsorbiraju se na membranu od silika gela na kolonama. Kontaminanti se učinkovito ispiru tijekom nekoliko koraka ispiranja, nakon čega se s kolone eluira čista nukleinska kiselina. U kliničkoj dijagnostici rezistencija se najčešće određuje metodom populacijskog sekvenciranja. Ukoliko je polazni genetički materijal virusa molekula RNA, potrebno ga je prevesti u komplementarnu DNA pomoću metode reverzne transkripcije. Ciljni dijelovi nukleinske kiseline koji kodiraju za produkte koji su ciljne mete lijekova umnažaju se pomoću metode lančane reakcije polimerazom u veliki broj identičnih kopija. Dobiveni DNA amplifikati potom služe kao kalupi u reakciji sekvenciranja. Evo sada, znači nakon što je reakcija u prvom bloku završila, uzorci su na plus 4. U svakoj reakcijskoj tubici imamo nukleinsku kiselinu amplificiranu u velikom broju kopija
koju ćemo potom koristiti kao kalup u reakciji sekvenciranja. Tehnologija Sangerova sekvenciranja danas se smatra tehnologijom sekvenciranja prve generacije, a poznata i kao sekvenciranje pomoću enzimske terminacije lanca, odnosno dideoksisekvenciranje. Temelji se na korištenju dideoksinukleotida kojima nedostaje jedna hidroksilna skupina tijekom reakcije sekvenciranja, a koje DNA polimeraza nasumično ugrađuju rastući lanac DNA. Dideoksinukleotidi su označeni različitim molekulama fluorofora, a prilikom njihove ugradnje reakcije polimerizacija DNA staje, a nastala molekula emitira signal koji upućuje na posljednji inkorporirani nukleotid. Kapilarnom elektroforezom ovih molekula dani isječci bivaju poredani po rastućoj molekularnoj masi, a svaki se može identificirati prema fluoroforu karakterističnom za odgovarajući dideoksinukleotid. Dobivene sekvence uspoređuju se sa sekvencom referentnog soja virusa primjenom odgovarajućih bioinformatičkih programa. Međusobnom usporedbom sekvenci moguće je detektirati mutacije povezane sa rezistencijom te odrediti stupanj podložnosti pojedinim antivirusnim lijekovima te njihovu primjenjivost u liječenju. Pojedine mutacije mogu uzrokovati klinički značajnu rezistenciju ili pak smanjenu osjetljivost na neki od antivirusnih lijekova. Molekularna analiza sekvencija brzo evoluirajućih virusa poput HIV-a i HCV-a pokazala se učinkovitom metodom praćenja virusnih transmisijskih događaja te može pružiti važne informacije o virusnoj klasifikaciji epidemiologiji bolesti, uključujući nadziranje i praćenje prijenosa pojedinih patogena. Transmisijski klasteri definiraju se kao skupine sekvenci koje se grupiraju na temelju genetske sličnosti te su epidemiološki povezane. Filogenetska analiza može biti korisna u rasvjetljivanju transmisijskih događaja, odnosno načina prijenosa određenog patogena između pojedinaca, naročito za infektivne bolesti koje se prenose izravno, primjerice putem zaražene krvi spolnim prijenosom ili intravenskim korištenjem droga. Imunosni sustav zaslužan je za obranu od stranih patogena. Razlikujemo dva oblika imunosne obrane organizma, nespecifičnu i specifičnu imunost. Nespecifična imunost postoji prije doticaja sa stranim antigenom i sastoji se od niza mehanizama od kojih prvu fazu obrane čine anatomske zapreke poput kože i sluznice. Specifična imunost posredovana je humoralnim i staničnim efektorskim mehanizmima. B limfociti nosioci su humoralne imunosti koji se u dodiru s antigenima aktiviraju i diferenciraju u memorijske stanice i plazma stanice. Memorijske stanice pri ponovnom susretu organizma s antigenom potiču bržu i jaču imunosnu reakciju, dok plazma stanice luče protutijela koja se vežu za različite antigene. Interakcija navedenih medijatora, različitih receptora i njihovih signalnih puteva ima važnu ulogu u obrani od patogena te u nastanku akutne, odnosno kronične infekcije. Sada kolegica razrijeđuje uzorke seruma, dakle u pločici su ispipetirani već prethodno odmrznuti uzorci seruma koji će se analizirati na protočnom citometru. Uzorke je potrebno razrijediti iz razloga da ne budu prekoncentrirani pa da nam kasnije ne začepi pore na mikrotitarskoj pločici. Jedna od metoda koja se koristi u našem laboratoriju za imunološku i molekularnu dijagnostiku je metoda primjenom citometrije pomoću kuglica, gdje se određuje koncentracija čimbenika koji su značajni u imunosnom sustavu i patogenezi pojedinih bolesti. Tako sada razrijeđujemo naše uzorke seruma, znači svih 96 prethodno pripremljenih i odmrznutih od bolesnika zaraženih virusom hepatitisa C. Za određivanje koncentracije čimbenika važnih za imunopatogenezu pojedinih bolesti u našem laboratoriju od vrste uzoraka može se koristiti serum ili plazma metodom citometrije pomoću kuglica. Metoda se zasniva na detekciji čimbenika, na primjer citokina ili čimbenika rasta koji su važni u imunopatogenezi virusnih hepatitisa, točnije hepatitisa C, pomoću kuglica na koje su vezana specifična protutijela.
Dakle, sada te razrijeđene uzorke seruma prenosimo na mikrotitarsku pločicu koju kasnije ispiremo nekoliko puta pomoću pumpe. Protutijela koja su vezana na kuglice vežu se za specifičan antigen, to je citokin ili čimbenik rasta. Potom se u reakcijsku smjesu dodaju specifična detekcijska protutijela obilježena biotinom. U testu se koriste različita protutijela koja su specifična za analite, u ovom slučaju citokine ili čimbenike rasta. Za postupak detekcije koristi se streptavidin vezan fikoeritrinom koji omogućuje analizu analita prisutnih u uzorku vezanjem za biotin. Takav obilježeni streptavidin se veže na biotin te zajedno čini cijeli sklop čimbenik koji detektiramo primarno protutijelu, sekundarno protutijelo streptavidin. Mi podešavamo voltaže, parametre, s obzirom, ovo je svaki pojedini graf, s obzirom da je to multiplex za 14 isto, koje može istovremeno detektirati 13 naših analiziranih citokina. Dakle, tu pratimo da li su nam se svi citokini detektirali. I kasnije on to sprema u FCS fajlove koje kasnije idu na analizu u softveru gdje ćemo vidjeti koncentracije svakog pojedinog analiziranog citokina u ovom slučaju. Dobivene rezultate analiziramo u računalnom programu Legend Plex V8 koji na temelju poznatih koncentracija standarda određuje koncentraciju čimbenika značajnih u imunosnom sustavu i patogenezu brojnih bolesti, u ovom slučaju citokina i čimbenika rasta značajnih za virus hepatitisa C. Slijede rezultati. Dakle, početno program izbaci koncentracije, znači 16 standarda, gdje je C0 naš najniži standard, a C7 najviši, označeno je i bojama. Plave koncentracije su niže, pa žute nekako srednje veličine, a crvene su najviše koncentracije. Za svakog pojedinog, dakle sad pacijenta, analizira, znači izračunava koncentracije za svaki analizirani od 12 citokina. Potom provjerimo da li nam je krivulja, da li su nam krivulje standarda u redu, dakle da li nam je C0 na najnižoj točci do C7 koji je u biti najviše na krivulji, dakle standardi su nam uspjeli, krivulja se diže, tako da je analiza i cijeli postupak proveden točno i precizno. Analiza koncentracija čimbenika značajnih u imunopatogenezi virusnih bolesti obrađena je statistički primjenom programa R. Za usporedbu koncentracija mjerenih čimbenika za vrijeme infekcije korišten je Friedmanov test. Za usporedbu prije početka liječenja i nakon postizanja SVR korišten je Wilcoxonov test. Korelacijskom matricom prikazana je međusobna povezanost pojedinih analiziranih čimbenika značajnih za ispitivanu bolest. Pomoću Mann-Whitney testa analizirana je razlika između koncentracija citokina i čimbenika rasta prije početka liječenja i kontrolnim uzorcima te nakon SVR-a i kontrolnim uzorcima. Razina statističke značajnosti definirana je s vrijednosti P manje od 0,05.